A u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović održava se promocija monografije pod nazivom Prirodne i antropogene turističke vrednosti Novog Pazara, Tutina i Sjenice, autora Selima i Demira Šaćirovića. Naš Armin Šaljić prati promociju, mi se u Dnevniku slikom selimo do gradske biblioteke. Dakle, Armine, zbog čega je važna ova monografija i šta se ona predstavlja? Senada, monografija koja se večeras predstavlja u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović predstavlja značajno i važno polazište za budući razvoj eko i etnoturizma ne samo u Novom Pazaru, već i u Sjenici i u Tutinu. Ovde pored mene je koautor knjige profesora Selim Šaćirović, koga pitamo koji su to najznačajniji aduti kada je turizam ova tri grada u pitanju u jugozapadnoj Srbiji. Za svega da pozdravim gledalce vaše televizije. Drago mi je što se večeras prikazuje monografije prirodne i antropogene turističke vrednosti Novog Pazara, Sjenice i Tutina. S obzirom da sam univerzitetski profesor turizma na Prirodno-istorijskom fakultetu u Nišu, osjećam sam potrebu da sa mojim koautorom uradim ovakvu monografiju kako bi na najbolji način valorizovao prirodne i antropogene turističke vrednosti ove tri opštine, jer ovaj kraj ima doista šta da pokaže kada su u pitanju prirodne ljepote koje su vezane za reljef, to jeste za... Koji su to najznačajniji turistički potencijali? Najznačajniji turistički motivi jesu u stvari planine, kao što je slučaj sa Golijom, koja je zaštićeno prirodno dobro sa očuvanim biodiverzitetom i ona je pravi biser Srbije. Zatim, u Tutinskoj opštini nalazi se jedna od najvećih planina u Srbiji, a to je Mokra Gora, to jeste Pogled sa najvećim vrhom od 2154 metra i komotno može da bude nacionalni park, s obzirom da je totalno zaštićen. Zatim, hidrološki objekti, kao što je kanjon reke Uvca i planina i rijeka Uvac, zatim Kraška Vrela, rijeke do prvih manjih naselja, odnosno do zagađivača, pripadaju prvoj klasi, što pruža izuzetnu mogućnost za razvoj zdravstvenog turizma, pošto vi znate da danas je turizam najrazvijeniji, odnosno najbrže rastuća privredna grana i ovaj kraj zaista može da ponudi mnogo kada je u pitanju ekoturizam, to jeste rekreativni i zdravstveni turizam. Zatim, kada govorimo o kulturno-istorijskim spomenicima, s obzirom da Novi Pazar ima zaista jedno veliko bogatstvo različitih sakralnih i profanih spomenika iz različitih perioda koje pružaju veliku šansu za privlačenje strane turističke klijentele. Koliko dugo ste pripremali monografiju i ko sve ovde govori osim vas na promociji? Ovu monografiju sam radio nekoliko godina dok radim na univerzitetu. Radio sam sa ovim doktorantom Demirom. Tako da smo planirali da proširimo, s obzirom da se ništa tako brzo ne menja kao stanovništvo. I ko sve govori na promociji? Na promociji govori dekan, profesor doktor Jovanović, zatim profesor doktor Šehović, profesor doktor Škrijelj, profesor Rahić i planiramo da ovu promociju održimo i u Sjenici i u Tutinu. Hvala vam puno za informacije. Meni još preostaje da kažem da je monografija koja se večeras ovde promoviše i tekako može da bude korisna studentima, istraživačima, ali i svima onima koji su ljubitelji ovog kraja, ove tri opštine u jugozapadnoj Srbiji. Toliko za ovo uključenje, Senada. Armine, hvala tebi i profesoru Selimu Šaćiroviću, autoru pomenute monografije. O svemu ovome, naravno, detaljnije ćemo govoriti u sutrašnjem dnevniku. Nastavljamo sa redovnim sadržajima.